Rad zajedničkog centra za socijalni rad u opštinama Veliko Gradište i Golubac odvija se na osnovu zakonskih propisa na kojima se zasniva nadležnost i rad centra, pre svega to je zakon o socijalnoj zaštiti i porodični zakon koji doprinose boljoj zaštiti najugroženijih građana, što je glavni zadatak ovog međuopštinskog centra za socijalni rad. Ova socijalna ustanova je i ujedno organ starateljstva. Naš centar za socijalni rad je još međuopštinski za dve opštine, Veliko Gradište i Golubac, i nas 13 obavlja izvorne poslove, znači opštinske i za jednu i za drugu opštinu, i poverene poslove od strane Republike. Opština Veliko Gradište izdvaja značajna sredstva za program socijalne zaštite, od toga se tri programske aktivnosti sprovode preko Centra za socijalni rad i to su sredstva od preko 27,5 miliona dinara godišnje. Mi sprovodimo opštinske odluke o socijalnoj zaštiti i finansijskoj podršci porodici i deci. Pre svega pomaže se socijalno ugroženom stanovništvu, koje po određenim kriterijima se ustanovljava koji su to znači ljudi, ne samo korisnici novčane socijalne pomoći, nego gledamo to i šire i pomažemo u naturi, znači za lekove, hranu, dajemo pomoć isto za dokumenta, odeću, opremanje dece za školu, razne vrste pomoći, za opremanje dece za hraniteljsku porodicu ili stari za smeštaj u dom. I znači vrlo su sveobuhvatni ti vidovi pomoći. Ono na što obraćamo pažnju je radno angažovanje korisnika, znači oni mogu preko Centra za socijalni rad da se upute da na čišćenje i uopšte održavanje grada i da sami zarade svoje jednokratne pomoći, i u stvari najveći deo sredstava za jednokratne pomoći se ostvaruje tako da ljudi zarade svoju jednokratnu pomoć i vide se rezultati da je grad čist i spremljen baš zahvaljujući radu korisnika. Opština Veliko Gradište uvela je pomoć majkama porodiljama u vidu autosedišta za bebe i karte za besplatan parking u gradu pored već dodeljivane jednokratne novčane naknade. Pravo na opremanje novorođenčeta i dodatno opremanje kao i naknadu za novorođeno dete utvrđeno je odlukom o finansijskoj podršci porodici i deci na teritoriji opštine Veliko Gradište, a ostvaruje se preko Centra za socijalni rad opština Veliko Gradište Golubac i opštinske uprave opštine Veliko Gradište. Pa mislim da je opština Veliko Gradište skoro postigla maksimum u tim izdvajanjima za podsticanje nataliteta. Prvo se daje pomoć porodici prilikom sklapanja braka 20.000, što mislim da je retko zastupljeno u drugim opštinama. Zatim dodatak za opremanje novorođenčata u zavisnosti od reda rođenja, da li je to za prvo dete 15.000, za drugo 20, za treće i naredno 25.000, a ne zaposlenoj majci se daje 50.000, znači kao pomoć za dodatno opremanje novorođenčeta. Zatim opština Veliko Gradište finansira četvrti pokušaj vantelesne oplodnje. Ove godine smo imali znači finansiranje tog jednog pokušaja po zahtevu, a prethodna tri finansira Republika. I znači to su baš raznorodni vidovi, znači prvo pomoć novorođenč samim bebama, a još se daje i autosedište za kola prilikom svečanosti kad se deli ova rešenja za opremanje novorođenčeta, i parking karta preko javnog preduzeća Dunav kad se beba rodi. Ali i kasnije, znači, prati se razvoj dece, imamo pod određenim uslovima besplatna smeštaj u vrtić, onda besplatnu užinu učenika osnovnih škola, besplatne udžbenike, odnosno finansiranje prevoza srednjoškolaca koji na primjer stanuju u selima, a dolaze u školu u Velikom Gradištu ili pohađaju srednje škole u susednim opštinama. Plaćamo isto pod određenim uslovima internatski smeštaj učenika srednjih škola i isto tako smeštaj studenata, znači socijalno ugroženih u domove, i studenti imaju pravo na jednu povratnu kartu do mesta studiranja, znači mesečno.
Ovakvim socijalnim programom opština Veliko Gradište nastoji da obezbedi što bolje uslove koji će poboljšati status osjetljivih grupa, među kojima i učenika, studenata, novorođene dece, nezaposlenih majki i žena kojima je potrebna vantelesna oplodnja kod mladih bračnih parova.